Zašto Vučić plaši Srbe ukidanjem Republike Srpske? Tema najnovijeg Mosta radija Slobodna Evropa bila je Veliki vaskršnji sabor Srbije i Republike Srpske, koji će se održati 5. i 6. maja. Sagovornici su bili Dušan Janjić, predsjednik Foruma za etničke odnose iz Beograda, i Žarko Papić, politički analitičar iz Sarajeva. Bilo je riječi o tome zašto će se pored Beograda sabor održati i u drugim gradovima Srbije, da li će to biti istovremeno i politički i crkveni sabor i da li će učestvovati predstavnici Srba iz svih država regiona. Sagovornici su govorili o tome da li je srpski narod na Zapadnom Balkanu ugrožen, obzirom da organizatori najavljuju da će biti donijete važne odluke o kako se ističe opstanku srpskog naroda na svojim ognjištima i da li je jedan od ciljeva organizovanja sabora da se baci u zasjenak činjenica da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić zbog svoje pogrešne politike definitivno izgubio Kosovo, pa sada jača veze sa Republikom Srpskom da bi kompenzirao taj gubitak. Razgovaralo se i o tome zašto Vučić najavljuje da će sabor oduprijeti pokušajima ukidanja Republike Srpske, kada niko ne pokušava da ukine taj entitet, da li taj skup treba posmatrati u kontekstu realizacije ideje o srpskom svetu u kojoj mjeri je sabor u funkciji predizborne kampanje u Srbiji, kao i o tome da li je glavni cilj vaskršnjeg sabora da se brani vlast Vučića u Srbiji i Milorada Dodika u Republici Srpskoj. U najavi sabora se kaže da će se on održati u Beogradu i drugim dijelovima Srbije. Znači li to da će se pored Beograda u isto vrijeme održavati slični skupovi u drugim dijelovima Srbije? To do sada nije bio slučaj kada je Beograd organizovao slične skupove. Detalje organizacije ne znam, kaže Dušan Janjić, ali pretpostavljam da je to već dio kampanje za izbore u Beogradu, a možda i u drugim dijelovima Srbije. Kada imate, da tako kažem, nacionalističko-crkveno-narodnu koaliciju, ona obuhvata veliki broj sredina, pa može da organizuje više skupova, ali po mom sudu oni imaju problem sa mobilizacijom ljudi. To se pokazalo na prethodnom mitingu, pa sada neće da rizikuju da organizuju skup samo u Beogradu nego i po cijeloj Srbiji, pa će onda pričati da je bilo milion ljudi širom Srbije, a možda će ući i u Republiku Srpsku. Da li će to biti svesrpski sabor? Da li će na njemu učestvovati predstavnici Srba iz svih zemalja regiona gdje žive Srbi? Iz najave vidimo da će očigledno biti tako. Ako se okupe vodeći srpski lideri iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Hrvatske, Sjeverne Makedonije i naravno Srbije, onda to de facto znači političku institucionalizaciju koncepta srpskog svijeta koji se zagovara i gura, kaže Žarko Papić. I prije Vučića postojala su u Republici Srpskoj strategije koje su otvarale mogućnost srpskog svijeta, što uveliko prekoračuje specijalne odnose između Republike Srpske i Srbije, koji su mogući po Dejtonskom sporazumu. Ono što mene kao građanina Balkana, Bosne i Hercegovine i bivšeg Beograđanina odista iznenađuje je, rekao bih skoro, srednjovjekovni riječnik i uključivanje crkve što nije primjereno sekularnoj državi. Pazite, govori se o opstanku Srba na njihovim ognjištima. Pa hoće li već neko shvatiti da Srbi odavno ne žive na ognjištima? Žive kao i svi drugi Evropljani, žive normalno, troše struju. Sve to zajedno ima svoje predizborne elemente. Govorim o predstojećim lokalnim izborima u Srbiji i Bosni i Hercegovini. Pokreću se velike nacionalne teme, a potpuno se zaboravlja ono od čega ljudi žive. Ta vrsta intenziviranja nacionalističkog pristupa nacionalnom pitanju je nešto što je veoma rizično i veoma opasno u današnjim geostrateškim okolnostima. Ako su Srbi koji će se okupiti na vaskršnjem saboru jedini Srbi, onda smo odavno propali. Srbija ne postoji. Radi se o Srbima koji su na budžetu bilo Beograda, bilo Moskve. Šešelj je to nekada zvao Velika Srbija. To su bili Ćosićevi sni. Za razliku od prvog crkveno-narodnog sabora 1990. kada su se bavili situacijom na Kosovu, ovo je manifestacija povratka u daleku prošlost. Svi ti ljudi i patrijarh, čovjek rekao bih mlad po godinama, ali nije savremen, govore jezikom odbrane vlasti. To je jezik koji može da dovede do novih tenzija u regionu. To se vidi već po najavama. Srpska vlast sa Vučićem na čelu promijenila je strategiju i uvela priču o pravu vojske Srbije da štiti Srbe gdje god da žive. Ne vidim koja će vojska to da iznese. Da li ova vojska Srbije koju je zadnjih godina napustilo 18.000 profesionalaca? Ko onda? Paravojske, kriminalci, narkoklanovi. Probalo se to u Banjskoj. Druga je stvar koliko će to koštati Srbiju. Historijsko iskustvo kaže da na kraju račun uvijek stigne. Neki čak kažu da je ovaj veliki vaskršnji sabor u stvari početak realizacije tog srpskog svijeta.
U svakom slučaju, to je korak u razvoju koncepta srpskog svijeta, dodaću jedan novi moment koji je skoro anegdotske naravi. Prije nekoliko dana Elmedin Konaković, predsjednik jedne važne partije u Bosni i Hercegovini, Govorimo narodu i pravdi, uputio je poziv za sastanak svih Bošnjaka po istom modelu, da anegdotski rečeno napravi nešto kao bošnjački svijet, pozvao je na sastanak bošnjačke lidere iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Sandžaka prije svega, Crne Gore, Sjeverne Makedonije i Hrvatske. Konaković je inače jedan od lidera takozvane trojke koja je u posljednjih godinu i po dana napravila ozbiljne proboje na putu Bosne i Hercegovine ka evropskim integracijama. Uspjela je da dobije pregovore sa Evropskom unijom. U pozivu za taj sastanak čovjek se samo ponižava. Govori o tome da to nije njegova ideja, nego da je bio na iftarima u Zagrebu i Podgorici, pa je to tamo čuo. Kaže da je spreman da bude na kraju kolone, da bude na začelju stola i poziva SDA, vodeću bošnjačku partiju kako je on kvalifikuje, a koju je pobijedio na izborima, da tu bude prva, da drži uvodno izlaganje i vodi igru. Onda je najveći dio partija u Bosni i Hercegovini to odbio, od SDA do drugih partija. Nezavisni intelektualci su također bili veoma kritični prema svemu tome. Vučić je podržao tu ideju predlažući da on ako treba finansira taj skup indirektno poručujući nemojte nama prebacivati što se nacionalno okupljamo i vi treba da se nacionalno okupljate pa kud puklo da puklo. Samo što nije tako rečeno, važno je da je u bošnjačkom nacionalnom korpusu u dobrom dijelu inteligencije i političkih partija Konakovićev poziv naišao na odbijanje. Međutim, uskršnji sabor, kada je riječ o opozicionim partijama u Srbiji, ne nailazi ni na kakvu kritiku, što ja moram reći zaprepaštujuće. Kada govorimo o Bosni i Hercegovini, politički pluralizam u Bošnjaka je u začetku i razvija se na dobar način za razliku od srpskog i hrvatskog nacionalnog korpusa. Vodeća bošnjačka nacionalna, da ne kažem nacionalistička partija SDA momentalno je u opoziciji. To je značajna razlika koju treba napomenuti. Kako će se stvari dalje razvijati zavisi od geostrateških okolnosti. Mi apsolutno ne znamo šta će se dešavati početkom ljeta u Ukrajini. Šta će biti ako neka ruska ofanziva uspije? Šta će biti ako se nastavi blokada pomoći Ukrajini? Živimo u dosta nesigurnom svijetu i ovaj uskršnji sabor će jako doprinijeti jačanju nacionalnih tenzija u regionu. Zašto se opozicija u Srbiji, čak i ova proevropska, pravi kao da ne postoji vaskršnji sabor? Mislim da je dobro što se ona ideološki ne izjašnjava jer to je trik da se oni podijele. Oni se fokusiraju na ključnu stvar, a to je stop mafiji. To je prva stvar, a druga je borba za demokratske izbore. A crkveno pojanje daleko je od demokratije. Vučiću treba sabor za prikupljanje glasova na predstojećim izborima, ali sigurno je da masovnog odziva i mobilizacije za ovo uskršnje molebanije neće biti, kaže Dušan Janjić. U Republici Srpskoj imate jasnu tendenciju jačanja ili tranzicije autoritarnog režima u totalitarni, kaže Žarko Papić. Donijet je zakon o kleveti koji sprječava javnu kritiku, najavljen je i zakon o stranim agentima koji pogađa nevladine organizacije. U oba slučaja skoro da je preuzet Putinov model. Čemu nacionalizam služi? Služi da se omogući kontrola nad stanovništvom. Poruka je, opasnost dolazi sa strane, toleriše naše koji će vas normalno krasti i pljačkati. To je bolje nego da vas pljačkaju neki drugi. Bez nacionalizma ne može opstati korupcija. Nepotizam, opšta pljačka naroda. Međutim, opozicija u Republici Srpskoj nikada ne izgovara riječ nacionalizam, nikada ne ulazi u ideološke sporove. Nikada neće reći Bosna i Hercegovina je naša domovina, već samo mi bismo to malo drugačije radili. Režim u Republici Srpskoj teško se može srušiti na taj način, može se srušiti jedino ako se počne urušavati unutar vodeće partije SNSD-a, a mislim da postoje naznake da je počelo. Dokle će to ići i kako će se završiti, teško je reći. Vučić je rekao da će na vaskršnjem saboru biti riječi i o pokušaju ukidanja Republike Srpske, ko danas pokušava da ukine Republiku Srpsku. Još prije sabora Vučić je u nastupu na nacionalnim televizijama, kada on nastupa na jednoj televiziji, to prenose sve televizije sa nacionalnom frekvencijom. Na čuvenoj kineskoj tabli nacrtao scenarijo borbe protiv specijalnog rata koji navodno protiv njega vodi Zapada. U jednom momentu rekao je i kolektivni Zapad, što je ruska terminologija, kaže Dušan Janjić. Objasnio je da će taj specijalni rat da krene tako što će od njega da se traži da prizna Kosovo i da pusti nizvodu Republiku Srpsku. U sljedećem nastupu je rekao da je cilj tog rata da se on bori i da se dovede marionetski režim. A marionetski režim u Vučićevoj interpretaciji je opozicija, Srbija protiv nasilja i koalicija NADA. Dakle, otvoreno je rekao da se bori za vlast.
Mislim da apsolutno ne postoji nikakva realna opasnost da se ukine Republika Srpska. Problem je u tome što se u unutrašnjoj trgovini separatistička retorika koristi kao pritisak da se dobiju veća prava za Republiku Srpsku unutar Bosne i Hercegovine, kaže Žarko Papić. Mislim da će Sabor donijeti neke odluke koje nemaju prevelike veze sa ugroženošću. Nisu Srbi ugroženi. Priča o ugroženosti se koristi da se Srbi okupe, ne da bi branili Srbe, nego postojeće režime. Govorimo o režimima u Republici Srpskoj i u Srbiji. Odbrana režima se predstavlja kao uslov opstanka Srba, ali moja zabrinutost tiče se prije svega odnosa u Bosni i Hercegovini. Tenzije rastu, uzavrele su emocije, osjećaj nacionalnog je nažalost sišao u narod. Nije više riječ samo o rukovodstvima, narod prenaglašeno postaje nacionalno senzibilan. To je rezultat višedecenijske manipulacije. Situacija je eksplozivna, toga se najviše bojim.